Pa znate šta, ovu vanredno zakazanu skupštinu možemo da smatramo i produžetkom prethodne skupštine. Odnosno, kao što ste videli, iz malog broja tačaka dnevnog reda, mahom su se odnosile na aktivnosti koje je opština zadnje vreme u periodu prethodnom sprovodi oko infrastrukturnih projekata i za koje je apsolutno neophodno prilagoditi i neke odluke same lokalne samouprave. Tako da je otprilike to bila suština cele priče. Poštovani odbornici, pred nama je drugi rebalans budžeta ove godine. Znači, prethodnim rebalansom prihodi, odnosno budžet iznosi 1.484.056.759 dinara. Sredstva budžeta iznosila su 1.448.776.032 dinara i 40 para. Sredstva budžetskih korisnika, odnosno indirektnih korisnika 25.968.869 dinara i preneta i neutrošena sredstva iz prethodne godine, odnosno 2020. iznosila su 10.011.893 dinara i 60 para. Obzirom da smo od Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu dobili 29 miliona za rekonstrukciju i adaptaciju kuhinje, centralne kuhinje u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj, samim tim dodali smo i sredstvo iz naših izvora da smo ukupan budžet za ove namene uvećali otprilike oko 45 miliona, što se kod razdela predškolske ustanove može i videti. Ostale prihode smo uvećali za neznatne iznose, kao da što je porez na dohodak dobiti kapitalne dobitke, dok se kod rashoda, vidjet ćete, znači, kod predškolske ustanove imate iznos 7 i iznos 0,1, dolazi do znatnog uvećanja, obzirom da će biti raspisana javna nabavka. Takođe, uvećali smo sredstva kod Saveta za bezbednost i saobraćaja na popravci semafora, kako bi se, znači, zaštitili i građani i deca koja prelaze, znači, puteve kod vertikalne i horizontalne signalizacije za dodatnih 15 miliona. Ostali deo obuke ostaje nepromenjen, tako da vam predlažem da se ovaj rebalans usvoji u trenutku. Hvala. Predlažem da se izjasnimo ko je za.